Na osnovu zakona o stanovanju, lokalna samouprava u Pirotu prošle godine je raspisala javni poziv za sufinansiranje mera energetske efikasnosti. Izdvojeno je 13 miliona dinara. Odobrena su dva projekta za termoizolaciju zgrada za dve stambene zajednice. Na zgradi ulici Vojvode Stepe posao je završen. Trenutno se radi na zgradi ulici Knjaza Miloša broj 2. Na prvom objektu su radovi završeni prošle godine, na drugom se sada privršavaju. Prošle godine, pored sufinansiranja ovih radova, sufinansirana je izrada potrebne projektne dokumentacije za ovu vrstu radova. Sufinansirano je 9 projekata. Na osnovu tih projekata su u ovoj godini, na konkursu koji je raspisan i ove godine, stambene zajednice aplicirale za mogućnost sufinansiranja radova, tako da je komisija odabrala jedan objekat, to su više stambenih zajednica, objekat u ulici Dragoševu, na kome će biti sufinansirani radovi energetske sanacije. Vlada Srbije pokrenula je 2014. godine budžetski fond za energetsku efikasnost. Po uzoru na Republiku, 2017. godine budžetski fond je pokrenut i u Pirotu. Prošle godine smo također puštili javni poziv za raspodelu sredstava istog budžetskog fonda. To su bile dve mere. Mera ugradnja delitelja toplote na unutrašnjoj toplotnoj instalaciji objekata koji su vezani na sistem daljinskog grejanja i druga mera su finansiranje izrade elaborata energetske efikasnosti kao neophodne dokumentacije za sprovođenje svih ovih radova. Prošle godine smo imali, znači, po toj prvoj meri u 3 stambene zajednice su ugrađeni delitelji toplote, za 8 stambenih zajednica su sufinansirana izrada elaborata. I prvi utisci, ne utisci nego rezultati koje smo dobili nakon analize, da je ugradnja delitelja toplote dala veoma, veoma dobre rezultate. Novi javni poziv biće raspisan do kraja ove nedelje. Jasno su precizirani uslovi za učešće. Osnovni uslov jeste da objekat bude legalan, da budući korisnici sredstava učestvuju sa određenim iznosom sredstava, i da na kraju, kad se završe sve aktivnosti, se od određenih službi, tehničkih službi toplane, izvrši verifikacija da su te mere sprovedene, a nakon toga mi vršimo nezavisnu reviziju rezultata tih mera. Zbog zakonskih ograničenja, pravo učešća na javnom pozivu imaju samo pravna lica. Ivković očekuje da se u narednom periodu i to promeni i da fizička lica steknu pravo učešća na konkursima za dodelu sredstava za sufinansiranje mera za poboljšanje energetske efikasnosti.